Totem Store. Vaša Majlija, Chevignon, Levis, Naf Naf. Totem Store, srpskih vladara 4. Quei momenti fra di noi, i distacchi e i ritorni, da capirci niente poi, già come vedi, sto pensando a te. Kada su sredinom i krajem prošlog veka brend Chevignon, Levi Strauss i Donald Lee osnivali svoje male fabrike odevnih predmeta, verovatno nisu ni sanjali da će milioni džins, ali ne samo džins artikala koje su proizveli, postati statusni simboli mladih ljudi, gotovo kult. Danas u svakom evropskom gradu mogu da se nađu radnje iz kojih srećni izlaze oni koji žele da budu in. Dizajn koji ljude čini drugačijim ima etikete na kojima piše Chevignon, Naf Naf, Levis. Beograd, srpskih vladara 4, Totem Store, baš kao i širom Evrope, da bi ovde mladi bili srećni, da bi bili in, Totem Store. Confinati di cuore solo che ognuno sta, dietro gli steccati degli orgogli suoi, sto pensando a te. Store, srpskih vladara 4.